U 50. epizodi Vesti malih igrača ćete gledati. Menadžer TK Classics Sead Dervišević govori o koncepciji rada ovog beogradskog kluba, kao i o značaju organizovanja promocija po školama i vrtićima. Pregled nedelje domaći turniri. Samo da ne izgubim ovaj poen, samo da ne napravim duplu grešku. Neke su od misli tokom i pre meča koje blokiraju tenisere da zaigraju svoju igru. Mentalni trener tenisera Ljubica Ivanović govori o tehnikama koje pomažu u otklanjanju tih strahova. Pregled nedelje međunarodni turnir. Tenisku klubu Klasik koji postoji više od 20 godina, čiji je osnivač Sveto Karlović, na ovim terenima praktično na kraju dvorišta ili između dvorišta osnovne škole Kralj Aleksandar I i Gramšijeve ulice, sa nekada tri terena, malo uže, sada sa dva terena i sa halom u kojoj se igra fut. Eto, imamo priliku i šansu da se družimo sa decom, sa školicom tenisa, sa nekim predtakmičarima koje izađu iz te školice tenisa. Ja sam ih snimio pre neki dan. Da, eto, imao si priliku da vidiš i vrlo interesantno. Ima ih zadovoljavajući broj, naravno. Uvek je želje da ih bude više i da popunjeni tereni budu non stop, ali imamo i druge obaveze, imamo i takmičare, znači koji 12, 14, 16 koji se takmiče. Da, znamo i mi, ima dosta takmičara, s obzirom da vi imate dva terena i nemate toliko ni prostora. Jeste, da, imamo registrovanih negde oko 30 takmičara u svim kategorijama. Ti stariji, da kažem, stariji, uslovno rečeno 16 i 18, oni rade sa Markom Zrilićem, Đole i Ana vode školicu tenisa i te predtakmičare, tu im pomaže naravno i Marko, imamo jednu grupicu lepu od njih 8 koji imaju 9, 10, 11 i oni igraju, završavaju sad zeleni nivo. Aha. Nivo i prelaze znači na 12-icu i sad će biti jako interesantno videti to kako će iz jednog opuštenog tenisa onaj pravi takmičarski tenis. Ali je suština cele priče da to mora da se ponavlja. Ne možemo jednom godišnje da održimo prezentaciju i ostavimo tu decu onako nedorečeno. Nismo ih naučili, samo smo im pokazali. Da. Pokazali smo im reket, lopticu i mrežu i uzeli su po dva puta u ruku. Da. Mi ćemo pokušati da u ove škole koje sam naveo da odemo bar jednom još u svaka dva meseca da odemo po jedan čas da im održimo, da napravimo neki kontinuitet i da im približimo stvarno realnu sliku o tenisu, šta ih može očekivati ako se opredele. Da. Mi smo se dosta oslanjali, znaš šta, na Noleta, Anu, Jelenu, Janka, ovo ono. I to je, i jeste, i radi posao. Super, kako bi, super je kao reklama za nas, s jedne strane. Ali ako mi ne uzmemo da radimo nešto, da ih... Da kažete, mi postojimo, da, evo tu, da, evo, i tu. Tu smo, da, dođite, da vidite. Može da bude tako i tako. Maja Miščević je osvojila Masters Teniskog saveza Beograda do 14 godina u OTK Beograd, drugoplasirana je Anastasija Arsić. Andrej Komnenić je pobednik Mastersa Teniskog saveza Beograda do 14 godina u OTK Match Point, drugi je Aleksandar Huđec. Teodora Kostović i Jovan Bjelobrg su pobednici Mastersa Teniskog saveza Vojvodine do 12 godina u OTK Meridiana. Drugi su Katarina Milošević i Aleksa Mirković. Nina Krstić i Aleksandar Žikić su pobednici Mastersa Teniskog saveza Istočne Srbije do 12 godina u OTK Ribarska Banja. Finalisti su Anastasija Cvetković i Ilija Trajković. Elena Mirutinović i Nikola Jović su pobednici OPO Knjaževca druge kategorije do 14 godina u TK Magnet. Drugo mesto su osvojili Mija Milisavljević i Danilo Jovanović. Katarina Kostadinovski i Ugljaša Sofrenović su pobednici OPO Sente do 10 godina, a Ana Lukač i Barna Filipaš su finalisti.
Tenisarke i teniseri subotičkog TK Spartak su osvojili titulu na ekipnom prvenstvu Srbije do 18 godina u TK Agrimes. Finalisti su devojka iz Karona i mladići iz Taža. Filip Đokić i Anastasija Čolović su pobednici Kupa Srbije do 10 godina u TK Crvena zvezda. Igor Perić i Lana Agbaba su osvojili drugo mesto. Ognjen Milić je osvojio berbu grožđa prve kategorije do 14 godina u TK Vršac, a finalista je Vuk Kruščić. Marko Šavija je bio pobednik Kopa Beograda do 12 godina druge kategorije u TK Agrimes, drugi je Lazar Luković. Marija Kolas je pobednica Opa Beograda do 12 godina u TK Privilege, a Jefimija Dimitrijević je finalistkinja. Nikola Tošić je pobednik Opa Niša druge kategorije do 12 godina u TK Taž, drugi je Andrija Petrović. Mija Rakić i Karol Verbić su bili najbolji na Opa Beograda do 10 godina u TK Topaku. Mihajlo Radojičić je osvojio Opa Novog Sada do 8 godina u BMK Tenis, drugi je Uglješa Velicki. Jedna od najčešćih blokada svih tenisera i teniserki bilo kog uzrasta jesu njihova razmišljanja i misli. Misli pre početka meča i u toku meča, poput samo da ne izgubim ovaj meč, samo da ne napravim duplu servis grešku, samo da ne izgubim ovaj poen, samo da ne promašim. I upravo te misli ih blokiraju da oni zaigraju svoju igru. Odakle potiču te misli? Iz strahova šta će biti, šta će se desiti ukoliko izgube taj meč ili naprave duplu servis grešku. Ti strahovi i te misli ih blokiraju da se fokusiraju na ono što treba da se fokusiraju, a to je kako da odigraju taj meč, kako da odserviraju i da odigraju taj poen. Kao rezultat dobijamo upravo nefokusirane igrače u toku meča koji ne mogu uopšte da iskažu i da pokažu svoj pun potencijal. Na mentalnim treninzima radimo razne tehnike, koristim razne alate koji im pomažu da otklone te strahove, da upravljaju svojim mislima, jer tu je razlika između onih koji su uspešni i koji nisu u načinu razmišljanja. Način razmišljanja će im pomoći da zaista odigraju fenomenalno taj meč, uđu rasterećeni i zaista pokažu svoju igru. Reprezentativci Srbije osvojili su bronzanu medalju na ekipnom prvenstvu sveta u SAD, pobedivši reprezentaciju Francuske 2-0. Hamad Međedović, Stefan Popović i Petar Teodorović, predvođeni trenerom Vladimirom Krstićem, postigli su najbolji rezultat od svih evropskih reprezentacija uz teniserke Češke Republike. Reprezentativke Srbije osvojile su 12. mesto, pošto su u borbi za 11. mesto izgubile od ekipe Tajvana 1-2. Vuk Rađenović i Lazar Dimitrijević, kao i Tara Mihaljević sa Rumunkom Gojinom, osvojili su titulu u dublu na ETA U14 turniru treće kategorije Skoplja Open, dok je Vuk igrao i u polufinalu singla. Nikol Paleček je osvojila treću ITF titulu u dublu na Fergana Kupu trećeg razreda u Uzbekistanu.